Tema dnevnika, problemi na relaciji Hrvatska-Slovenija, Slovenija-Bosna i Hercegovina, Bosna i Hercegovina-Hrvatska. Krenimo redom. Hrvatska zatvara granicu sa Bosnom i Hercegovinom i Crnom Gorom. Ova vijest je poput bombe odjeknula u BiH javnosti. Istražili smo, može li se to dogoditi i kako će se od jula građani Bosne i Hercegovine tretirati na granici. Posljedice ulaska Hrvatske najviše će osjetiti Bosna i Hercegovina, čija će granica s Evropskom unijom biti najduža u Evropi, čak 1000 km. Bosanci i Hercegovci su navikli u Hrvatsku ulaziti samo sličnom kartom, no formalnom prelasku granice 1. jula doći će kraj. Ulaskom u Evropsku uniju Hrvatska će početi primjenu šengenskog nadzora i kontrole granice. Konkretno, kada je riječ o uvjetima prelaženja granice, to znači da će državljani zemalja izvan Evropske unije morati imati valjanu putnu ispravu u koju će Hrvatska granična policija morati pri svakom ulasku i izlasku provodeći kontrolu otiskivati ulazno-izlazni štembilj. Hrvatska neće odmah ući u šengensku zonu, ali će od 1. jula 2013. morati primjenjivati stroga šengenska pravila za graničnu kontrolu. Na Hrvatskoj je da poduzme potrebne korake, uključujući i dobivanje saglasnosti zemalja članica Evropske unije, ukoliko želi olakšati građanima Bosne i Hercegovine prelazak granice uz korištenje lične karte. Analitičar Žarko Puhovski uvjeren je da zvanični Brisel nema interesa za građane Bosne i Hercegovine. Oni se sad tamo, ti eurokrati, bave najprije time da Hrvatska uđe u Europsku uniju, onda će se baviti narednim krugovima proširenja, a u prvoj fazi će se to odnositi na države, na državno vodstvo, a ne na takozvane obične građane, građanke. Puhovski upozorava susjede da će Hrvatska biti ograđena u Briselu dizajniranim zidom koji će za saradnju biti veća prepreka od svih drugih otvorenih pitanja u regionu. Zbog toga će veoma ozbiljno štetiti odnose Bosne i Hercegovine i Hrvatske i obrnuto, a Bosni i Hercegovini će otežati kretanje prema zapadu fizički i, ja bih rekao, politički. Dio nametnutih direktiva može se zaobići, nastavlja Puhovski. Prije svega potrebno je unaprijediti granične prelaze. Treba dogovoriti da se uvede posebni ulaz na prijelazima koji će biti jedan za članice Evropske unije, drugi za nečlanice i treći za susjednu državu. Građani koji žive u području do 5 km od granice i koji imaju prijavljeno prebivalište u pograničnom području u posljednjih godinu dana ili duže, mogu dobiti posebne propusnice za prelazak granice. Njima će biti jako teško. Mi smo imali takvih situacija na granici sa Slovenijom gdje su doslovce stoljećima ljudi prelazili. Sve je to bilo zaustavljeno nekoliko godina, moralo se ići preko službenih prelaza i naravno to je potpuno onemogućilo nekim situacijama i zapravo ukinulo komunikaciju. Lakše će biti onima koji imaju hrvatske pasoše, ističe Puhovski, no to ne znači da satima neće čekati i za onih koji pasoš susjedne nam Hrvatske nemaju.